أرحام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أرحام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Mi smo došli do poglavlja skupine koje su zabranjene po dojenju. Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min ar-radaa." Wa akhawatukum min ar-radaa. I vaše majke koje su vas podojile, to jeste hurrimet aleikum, zabranjene su vam. Pa onda nam spominje skupine, između ostale kaže i vaše majke koje su vas podojile i vaše sestre po mlijeku. I vaše sestre po mlijeku. Pa je ovo dokaz da postoji u šerijetu zabrana kada je u pitanju mlijeko. Znači da su neke skupine spomenute koje su zabranjene po mlijeku, pa je to osnova. A mi znamo da sunnet tumači Kur'an, je li tako? I to je jedan od problema u koji je danas upao ummet. Znači, često ćete naći, kada čovjeku nešto kažeš, kaže, ima li to u Kur'anu? Ima li ajet da uzvišeni Allah kaže وَحُرِّمَ عَلَيْكُمُ الدُّخَانِ Haravam je pušen. Mala ajet tako u Kur'anu. Mala ajet حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمُحَدِّرَاتِ Haram su vam droga. Mal takav ajet u Kur'anu. I tako dalje. Znači, mrtvim jezikom to pita, ima li? Nema ajet o svemu. Ali ima i opća širijatska pravila i ima sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koji je to pojasnio. Pa je neispravno tražiti svaku stvar da bude, znači, spomenuta u Kur'anu po imenu. Iako je, braćo, sve spomenuto u Kur'anu. A tako? Pa u Kur'anu nalazimo kako ćemo se abdestiti. I nalazimo da treba proći malim prstom između nožnih prstiju. Ko će mi spomenuti ajet? Pitajte učene. Pitajte učene. Reci. Molim? Šesti sure Al-Ma'ide. Al-Ma'ide. Ali nije to. Nema toga u Al-Ma'ide. Molim? A, oma takum ur rasulu fahuduhu, oma nahakum anhu fantehu. Što vam da poslanik, to uzmite, to je spomenuto u Kur'anu, općenito. Pa je sve nakon toga, to je neka ulema korista kao argument. Kažu, sve je spomenuto u Kur'anu. Kako? Zato što je spomenut sunnet, da se uzima sunnet kao sunnet. Pa ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, toga se klonite. Pa je to pojašnjeno sunnetom poslanika, sallallahu alaihi sallam. I došlo je kod Buharije i kod muslima od Bintu Hamze. Bintu Hamze, da je poslanik sa osam rekao, kaže, ona je meni zabranjena. Ona je meni zabranjena. Ona je moja, ona je kćerka moga brata po mlijeku. Pa je njoj poslanik sa osam šta? Amidža. Amidža. Pa je njoj poslanik sa osam Amidža. I kaže poslanik sa osam, Aradatu tuharimu
ma tu harrimul vilade, kaže sve što je zabranjeno po krvi, zabranjeno je po mlijeku. Ili mlijeko zabranjuje ono što zabranjuje krv. Znači, isti je propis. Pa na osnovu ovoga znamo da su skupine koje su zabranjene po mlijeku iste one skupine koje su zabranjene po krvi. Pa bi mogli te skupine, znači majku koja je podojila, činimo u ovome slučaju kao majka koja je rodila. Pa bi mogli u ovome slučaju, znači da skupine koje su zabranjene po mlijeku svrstamo kao naredne. Prvo, el murdi'atu wa ummi wa ummuha, dojilja i njena majka. Pa su zabranjene čovjeku dojilja koja je podojila ga i njena majka, majka od dojilje, pa je to njemu nena po mlijeku. To je prva skupina. Druga skupina je benatul murdi'ah sawa'en min men ulidne kablehu eubade. Kćerke od dojilje svejedno bile rođene prije nego što je podojio ili poslije što je podojio. Znači ta, uzet ćemo našu Fatimu, jel u redu? Našu staru majku Fatimu koja je podojila jedno dijete, jel u redu? Fatima ima kćerke. Neke su se rodile prije nego što je mujo podojio, a neke su se rodile šta? Poslije toga. One su zabranjene našem Mustafi, jel tako? Mustafa je, kod nas je mujo skraćenica od Mustafa, a suljo je od Sulejman. Tako. Pa je naš Mustafa, njemu je šta? Haram da oženi kćerke od Fatime. Svejedno, rodile se prije nego što je podojio Fatimu ili poslije. To je druga skupina koja je zabranjena po mlijeku. Treća skupina, uhtul murdija. Uhtun murdija. Sestra žene koja ga je podojila. Pa je to njemu tetka po majici. Tetka po mlijeku sa majčine strane. Molim? Samo. Tetka po mlijeku sa majčine strane. Zato što kažemo sa majčine strane, zato što može biti sa... Mi možemo, moramo kazati sa majčine, sa očeve strane. U arapskom je to amme ili hale. Ima tačan naziv za to. Kod nas se to mora znači pojasniti. Pa tetka može biti s jedne ili s druge strane. Pa je ovdje uhtul murdija, to je znači sestra one koja ga je podojila. To je njegova tetka po mlijeku sa majčine strane. To je treća, je li u redu? Četvrta, bintu bintil murdija. Kćerka od dojiljine kćerke. Kćerka od dojiljine kćerke. Pa je to kćerka njegove sestre. Pa je on njoj šta? Dajđa. Dajđa. Pa je on njoj dajđa. Kćerka, znači, dojiljine kćerke. Kćerka. Znači, dojilja, ona Fatima ima kćerku, a ta kćerka ima šta? Kćerku. Fatimina kćerka, ova prva koju smo spomenuli, ona je šta? Sestra po mlijeku ovome našem Mustafi. Jeste... Pratite, ili da mijenjamo imena? Znači, Mustafa ne može oženiti ovu prvu kćerku od Fatime, ali ne može ni njenu kćerku, jer je ona kćerka njegove sestre, pa je on njoj dajđa po mlijeku. To je koja? Četvrta. Peta skupina je Ummu Zawdžil Murdija. Alladhi jaa labanuha bi sababil hamli minhu. Majka oca po mlijeku, čijim razlogom je Fatima dobila mlijeko. Znači, Fatima ima muža koji se zove, kako? Sulejman. U redu. Ovaj Sulejman ima majku. Ta majka je zabranjena kome? Mustafi. Možemo? Možemo. Ta je majka zabranjena Mustafi zato što je
Fatima dobila mlijeko zbog ovoga Sulejmana. Znači, nakon što je živjela sa njim, znači, nakon trudnoće i tako da dolazi mlijeko. Mlijeko dolazi zbog čega? Zbog trudnoće. A trudnoća je došla zbog njihovog intimnog kontakta, ali tako? Pa je to mlijeko došlo sa njegove strane. Pa je to mlijeko došlo sa njegove šta? Strane. Pa onda je njegova, on biva onda babo po mlijeku. Biva otac šta? Po mlijeku kome? Mustafi. Pa je njena, njegova majka njemu šta? Njena po mlijeku. Znači jednostavno, nije to teško ništa. Samo se morate uključiti. Dalje. Uhtu zauđil murdea. Kćer, sestra od oca po mlijeku. Jer je ona njemu šta? Tetka po mlijeku. Tako, ona njemu tetka po mlijeku. Znači, sestra oca po mlijeku. Imamo majku Fatimu, koja je podojila Mustafu. Ta Fatima ima muža koji se zove Sulejman. Taj Sulejman ima sestru koja se zove Merijem. Ta Merijema, ona je tetka Mustafi po mlijeku sa babine strane. Je li u redu? Sedma skupina. Bintu ibn al-Murdea. Bintu ibn al-Murdea. Kćerka dojljinog sina. Kćerka dojljinog sina. Znači, Fatima, koja je podojila Mustafu, ima sina Muhammeda. A taj Muhammed ima kćerku. Pa on ne može ženiti tu kćerku, što nije mogao ženiti ni kćerku njene kćerke. Što smo prethodno spomenuli petoninsku upremu, je li tako? Sad samo ima sina mjesto kćerke, a taj sin ima šta? Pa je ona kćerka, ona je kćerka Mustafinog šta? Brata. Pa je on njoj šta? Samo okrenuti. Više nije dajđa, nego je šta? Tamo je bio dajđa, ovdje je šta? Amidža. Ovdje je Amidža. I ovim skupinama se dodaje još Bintu zauđil mordija. Voleo min imrajetin uhra. Kćerka oca po mlijeku. Otac po mlijeku ima šta? Ima drugu, na primjer, ovaj naš famozni Sulejman. Ima šta? Ima još jednu ženu pored Fatime. Ima on još jednu ženu. Uzmem ovako, kako se zoveš ti? Abedin. Abedin, imaš dvije žene, je li u redu? Ne moraš ti ako nećeš. Evo, ovi jedva čekaju vam stari bukovi da... Imaš dvije žene, je li u redu? Prva žena je podojila ovoga, našeg Mustafu, je li u redu? Ali ti sa drugom ženom, ne sa tom prvom, sa drugom imaš kćerku. On ne smije ženiti ni tu kćerku od druge žene. Ne od ove što ga je podojila. To svakako, to je jasno. Jel ona njemu šta? Sestra po mlijeku. No, međutim, ovdje je babo ima drugu ženu i sa njom dobio kćerku. Ne smije ženiti ni kćerku od druge žene. Zato što je on babo. Jel u redu? I njegovim razlogom je došla šta? Došlo je mlijeko Fatimi. Pa ne smije ženiti, znači, ni njegove, znači, druge kćerke, taman bile od šta? Od drugih žena. Kao da se ova Fatima preuda za drugog čovjeka, pa ima sina, ima kćerku, pa se preuda za trećeg, pa ima kćerku, pa za četvrtog, pa ima kćerku. Sve te kćerke su njegove šta? Ista vam je stvar sa strane babine. Je li jasno? Dobro. Vidit ćemo, je li jasno? Znači, ovdje, braćo, njihova veza, njihova spona, njihova tačka gdje se susrećuje babo. Pa sve što se grana odatle, biva šta? Zabranja. Je li u redu? Pa ne smije, znači, nekako ne smije ženiti babinu, ovaj, nema veze odakle, s koje strane je došla ta ova čerka. Je li od iste žene ili je došla šta od druge? To nema nikakve veze. Samo bilo bi kao što mi kažemo rođeni i šta? Narođeni. Ali ovdje veza je po mlijeku, a nije šta po
pokriv, pa se pokriv ne govori rođeni i narođeni, nema smisla to govoriti. Zato što nije, u stvari, rođeni sa jedne strane, jer se ne radi o rođenju, nego se radi o vezi, znači, o krvi. Molim? Ako je druga ta žena, ako je ta druga žena dovela dijete, znači prvom ženom imao djeca, a druga žena dovela dijete... Mi govorimo o djetetu živ bio, koga je, koje je došlo, od koga? Od Sulejmana. Nema to veze, ona dovela svoje dijete, on ničim nije, to dijete ničim nije vezano. Ahavatu za uđel murdija, sestre oca po mlijeku. To je on spomenuo prije toga, autor samo je dva puta prije put spomenuo uht, a ovdje je ahavat, samo spomenuo u množini, a ostali ista je stvar. Pa je ovdje autor to preletlo, znači ovaj dva puta je spomenuo istu jeli, stvar. Dalje, za uđetul uhra i za uđel murdija. Supruga oca po mlijeku. Ne ova što ga je podojila, ona mu je majka. Nego druga žena, ona mu je šta svakako? Zabranjena, jer je ona, on je njoj šta? Šta je? Pastorak po mlijeku, pastorak. Ona je njemu maćeha po mlijeku, u redu. Ona je njemu maćeha po mlijeku. Koja je to bila skupina? Devet. To je bilo deseta. Dobro, ovu ste jednu izbacili, u redu. Deseta, zauđetu radija tahrumu ala zauđil murdija. Žena djeteta koje je podojilo, zabranjena je njegovom ocu po mlijeku. Jer je u njoj šta? A? Svekar po mlijeku. Je u redu? Jel kontate? Znači, ovo dijete što je podojilo, ovaj naš ko? Mustafa. Ima ženu. Imao ženu i razveo je. Sad hoće Sulejman da ženi tu ženu. Ne može je ženiti zato što ona bila žena njegovog šta? Pastorka. Kakvog pastorka? Sina. Pastorka. Njegovog sina. Znači žena po mlijeku, šta je? Jel kontate? Žena po mlijeku od njegovog spana. Ne može, isto kao krv, isto kao da je on babo rođeni, jeli, koga? Mustafin. Znači, nikakve razlike nema. Samo je po mlijeku i sada ima ženu, razvio je, ne može je ženiti Sulejman, zato što je to žena njegovog sina. A žena tvoga sina je tebi šta? Snaha. A snaha ti je trajno... Trajno? Zabranjeno. I ovo je, braću, poznato kao lebenul fahl. Znači, mlijeko... Zašto je, zašto on otac? Kakve on veze ima? Ima veze zato što je mlijeko koje je došlo, došlo je šta? Njegovim sebebom, njegovim razlogom. On je bio uzrokom da joj dođe mlijeko. Može mlijeko tako doći s havi. Nego mora doći, znači, a on je bio razlogom, budući da on ima tu udjela, odmah je povezan, znači, i povezana je cijela njegova, znači, ta loza. I zato kada Ibn Abbas upitan, Ibn Abbas je upitan ovako. Čovjek ima dvije žene. Znači, sad se već smješkaš. Znači, već si promijenio mišljenje. Čovjek ima dvije žene. Jel u redu? I jedna podoji jedno muško dijete iz Sarajeva, a druga podoji žensko dijete iz Bihaća. Njih dvoje se ne mogu uzeti. Jedna podojila jedno dijete, oni nisu svakako u rodu ništa, to jasno. Ako su rodili, ne može, jel, ako su rođeni, mislim, ako su, jel, mahremu, ako su trajno zabranjeni. No, međutim, ona je podojila, jedna žena je podojila, ovaj, ne znam, Merijemu iz Sarajeva, a druga je podojila Jusufa iz Bihaća. Prije toga oni se mogli vjenčavati, nikakve problem nije između, znači, ove djevojke i momka. No, međutim, kada su podojile njih dvije, jedna jedno, a druga drugo, ne mogu se uzeti zato što je babo jedan. Pa je babo ovoj curi po mlijeku i babo je onome šta? Momku. A on je, otac je znači jednom drugom, pa se njih dvoje ne mogu šta? Uzimati, u redu. To je, braći, stav većine islamskih učenjaka od fakiha i od ashaba prije toga. Znači da je zabranjeno da se oni šta? Da se oni uzimaju. To je stav, znači Ibn Abbas, to je došlo od njega, jer od ostalim lancim prenosilaca. I to je poznato kao lebenul fahel. Kao mlijeko muža. Ma nema muž mlijeko, tako? Nema muž mlijeko. Ali hoće se kazati, muž je bio uzrokom da dođe mlijeko, pa je s te strane pripisano šta? Njemu.
zadnja skupina, 12. ili 11. ako izbacimo, ono što se ponavlja, ako je djevojka, ako je žensko dijete koje je podojilo, onda joj biva zabranjen, znači, taj otac po mlijeku. Ako je žensko dijete podojilo, više nije ovdje naš Mustafa, nego imamo, ne znam, Hatidžu, Hatidža podojila, Fatimu, tada njen muž, Sulejman, biva njoj šta? Otac po mlijeku, koji biva trajno zabranjen. A njegov otac biva njoj djed po mlijeku. Njegov brat biva njoj amiđa po mlijeku. Jel u redu? Njegov sin biva njoj brat po mlijeku. Jel u redu? Znači ovdje ponekad ljudi dođu i prave od ovoga dojenja prve pauka. Znači ne mogu shvatiti. Braćo, dojenje je jako jednostavno za razumjeti. Uzmete samo ovako. Vidite. Uzmite ovako. Imamo opet našu Fatimu. I ta Fatima ima sina koga je rodila. I sin se zove kako? Mustafa. Jel u redu? A ima drugog sina koga je podojila. I taj se zove Jusuf. Mustafu je rodila, a Jusufa je šta? Podojila. Uzmete ovako njenog sina koga je rodila Mustafu i samo ga ovako izbacite. I stavite na njegovo mjesto Jusufa. Sve što je bilo zabranjeno ovoga što se izbacio, zabranjeno je ovome. I stvar završena. Nikakav problem nije. Ne možete niko dovesti u čorso kako da kažeš, ja rabi sad ova podojila ovoga, šta ću ja sad raditi? Jednostavno, samo vrati na krv i je li po krvi haram, s tim da moramo, braćo, imati na umu da se zabrana po dojenju veže isključivo za dijete, a ni za koga od njegove rodbine. Pa tako njegova sestra, ovaj naš ima, ovaj naš Mustafa koga je podojila Fatima, ima sestru rođenu. Tu sestru, znači rođenu, može ženiti njegov brat po mlijeku, njegovu sestru. Pa on kaže, moj brat oženio moju sestru. Kaže, ovo zubila, kako tvoj brat može ženiti moju sestru? Lako. Moj brat po mlijeku oženio moju rođenu sestru. Jer moja rođena sestra nije ništa bome bratu po mlijeku. Pa oni koji su učestvovali na istoj dojci, sa istog mjesta se hranili, oni bivaju šta? Vezani za to. Pa je vezano, znači, za dijete koje je podojilo i za cijelu rodbinu sa strane, znači, oca i majke po mlijeku, sve što se grana, vezano je. Sve što je po krvi zabranjeno, biva i po mlijeku. Sve što nije po krvi, nije ni po mlijeku. Ali sa strane ovoga Mustafe niko ne ulazi. Niti babo njegov ne može sjediti, kaže, moj babo ne smije sjediti sa mojom majkom. Moj babo ne smije gledati, kaže, moj mamu. Kako ne smije gledati tvoju mamu? Pa nije, ona mu majka po mlijeku, a ovo mu je babo, ne smije gledati tvoju. Jel u redu? Njegova majka tako, znači niko sa njegove strane nema veze, nego se veže isključivo propis za koga? Za ono dijete koje je dojilo i onda otac i majka i sve što se grana sa te strane. Jel jasno? A ne veže se, znači, ne veže se za njegovu rodbinu. Pa tako, Sulejman, koji je otac po mlijeku, čiji? Mustafi. Može oženiti Mustafinu majku i sestru i tetku, ne po mlijeku, nego po krvi. Po krvi. Sve što je znači, može oženiti sve sa njegove strane. Nikakve veze nema jedno sa drugom. Propis se tiče isključivo onoga djeteta koje je dojilo i znači tamo druge strane. Dobro. Koji su to šartovi da bi nešto bilo zabranjeno po mlijeku? Prvo, broj dojenja kojim biva ova zabrana valjana. Islamski učenjaci po ovome pitanju imaju različita mišljenja. Imaju različita mišljenja, razilaze se na 4 poznata mišljenja kod fakiha. Prvo, da je dovoljno da podoji jedan put. Znači, dok naša Fatima podoji Mustaf jedno dojenje, završeno je. Znači, on njoj biva sin, a ona njemu majka po
mlijeku. I propis se sprovode nad njima. I to je stav većine islamskih učenjaka. Džumhur islamskih učenjaka, većina pravnika kažu da je dovoljno jedno dojenje. To je stav Ebu Hanife i Malika, i to je jedan rivajet od Ahmeda. I to je odabrao Ibn Musejbi, Hasan al-Basri, Zuhri, Katade, Ezai, Seuri, Lejs i druga ulema. Većina islamskih pravnika zastupaju ovo mišljenje. Šta su ovi argumenti? Njihovi argumenti su prvo ajet u kome je uzvišen Allah tebareke ve teala kaže وَمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِ أَرْضَعْنَكُمْ i vaše majke koje su vas podojile. I vaše majke koje su vas podojile. Uzvišen Allah spominje majke koje su vas podojile. Ako žena podoji čovjeka jedan put, ne čovjek, nego dijete, u redu. Podoji žena dijete jedan put. Jer ima pitanje to dojenje odrasta osoba. Tako, čuli ste izrazite te. To su neki fetve davali dole, davali su fetve po Egiptu i po... Ako ljudi rade zajednički, znači kad radiš zajednički sa sluškinjom, onom službenicom jednom, i zajedni su u jednoj kancelariji, da bi se znači riješilo taj problem miješanja, odvajanje dvoje, jeli? Učiniš je da ti bude majka po mlijeku, no tako? Učiniš je da bude majka po mlijeku. Dobro. Podoji dijete jedan put ženu. Kažemo li da je ona njega podojila? Kažemo, podojila ga. Uzvišeni Allah spominje i majke koje su vas podojile. Dok ga jedan put podojila, znači to se sa jezičkog aspekta tretira čime? Dojenjem i ona mu biva šta? Majka. I ona mu biva majka po mlijeku. Drugi dokaz im je hadis u kome poslanik sam kaže, a hadis je u Buhari kod muslima, innema radatu minel međa'a. Kaže, dojenje biva zbog gladi. Zbog gladi. Dok je dijete gladno i podoji, završeno je. Znači, biva, znači, zabranje. I hadis, koga bileže isto Buhari i Muslim, u kome je poslanica, kaže, jahrum mir rada, ma jahrum mir neser. Zabranjeno je po dojenju, ono što je zabranjeno po krvi. Bez, ovdje nije spomenuto, ovim predama nije spomenuto nikakav broj. Zabranjeno je po dojenju, ono što je dok je podojio, biva propis kao po krvi. Pa je to dokaz, znači, većine učenjaka, jel? I došlo je kod Buharije i kod Nesaije i Tirmizije da je došao Ukbe ibn al-Haris kod poslanika sa osvijem. Pa mu kaže Allahu poslanić, kaže, ja sam oženio ženu. I nakon toga došla je jedna žena crnkinja i kaže, ja sam vas dvoje podojila. A laže Allahu poslanić. Šta kaže? Nema toga ništa. Izmišlja. Pa se poslanik samo krenuo. Pa je prišao s druge strane, opet sa lica, kaže, Allaho poslaniče, dođe i kaže da nas je podojila, laže. Ne govori istinu. Pa kaže poslanik samo, kako? A ona tvrdi da vas je podojila. Ne znaš ti bolje od nje, tako? Ti si bio djed, ne znaš, ona on tvrdi da vas dvoje podojila. Pa je naredio da razvede ženu. Sallallahu ala rasulahu. Pa je naredio da razvede ženu. I to je braćo Belaj Musibet. Jedan šejh nam je pričao, na jednom svome predavanju spominje, kaže, imam, na jednom mjestu je bilo čovjek koji ženio svoju tetku po mlijeku. I on je ženio, dobio sa njim osmero djece. I on otišao da ga nasavjetuje da razvede. Znači, kada bi čovjek koji ženio nešto od onoga što mu je zabranio ženiti po mlijeku ili po krvi, da ima sa njom, znači, brigadu djece. Jel u redu? Mora je razvesti. Iz tog momenta. Nema djeca gdje šta razbijaš porodicu iz temelja, da razbijam porodicu iz temelja, to je haram i ne smiju zajednički dalje živjeti. To je zabranjeno. Do onoga momenta dok nisu znali, Allah neće obračunavati za to. Ako nisu znali, nije sporno. Možeš desiti da čovjek oženi svoju sestru rođenu, jel tako? Jedno ode na jedan, drugi svijet. Dobro, danas je to možda malo teže, jer je danas su. Prije to bilo jedno ode na jedan kraj svijeta, drugo na drugi, ništa se više ne zna o njima i da se ožene. Nemaju grijeha. Ako nisu znali o ženi izobrijeti, nemaju grijeha. No, međutim, u momentu kada saznaju, iz tog momenta se moraju rastati. Nema, ajde živimo bar dok djeca ne podrastu, pa ćemo onda. Jel ured, djeca kada odrastu, svako svojim putem, mi ćemo... Ne, nema, iz tog momenta se moraju rastati. Pa je otišao da nas savjetuje toga čovjek. Kaže, a on je mu djecu tu doveo. Kaže, pogledaj ovi pilića, vidi ovo. Ko će to hraniti, ko ćemo nakon toga? Kaže, ti se moraš razvesti. To je tebi haram, živiš sa svojom tetkom. To je haram.
Nema razilaženja, nije to pitanje gdje jedna ulema, nema nikakve olakšice, nikad, niko za nikad nije kazao da je to dozvoljeno. Pa dobro, kaže, nije bitno, kaže, nazvi će ja kaj je šeha, on će to kaj mene upakovat, kaj on to mi je dotirat, nije, kaže, nije to problem. I ljudi se naučili, nazove šeha, jeli, zaplaćujemo na telefoni, ovaj, iše i se tamo rasplače i kaže, dobro, ja, ako je tako, nije Allah, berekat, illa, bismillah, idi svojim putem, tako. Idi u džehennem, a ja ću za tobom, jer ću prije tebe, nije problem. Ne možeš tako igrati sa propisima. Propisi Allahove vjere su jasni. Dobro, ako ima razilaženje, može čovjek shvatiti da ponekad zbog slabosti duše čovjek uzme slabije mišljenje, opet gdje ima razilaženje je drugačije. Tamo gdje nema, gdje su propisi jasni, znači nema tu nema tu poigravanja. Pa je naredio poslanik sa ovom čovjeku da razvede znači svoju ženu. Kažu u ovim predajama nije spomenut broj. Ovim predajama kažu nije spomenut broj. Samo se spominje šta? Dojenje. A kažu sve predaje koje spominju broj, tu ima, nekad se spominje jedan broj, nekad drugi, nekad nejasno je, kažu, pa se moramo vratiti na onu osnovu što je šta? Jasna, a to je jedno dojenje. I došlo je od Amra ibn Dinara, kaže da je došao čovjek od ibn Omara, pa ga pita o dojenju. Da li jedno ili dva dojenja, da li zabranjuju? Pa je rekao, Ibn Omar kaže, ne znamo sestru po mlijeku, a da nije zabranjeno. Pogledajte odgovor Ibn Omara. Kaže, ne znamo sestru po mlijeku, da nije zabranjeno. Kaže, Emirul Mu'minin, kaže, tvrdi drugačije. Misleći na Ibn Zubeir. Emirul Mu'minin, Abdullah Ibn Zubeir, kaže, tvrdi drugačije. Pa mu kaže, Ibn Omar kaže, Allahova odluka, odnosno njegova odredba, odnosno njegov propis je iznad onoga što govoriš i ti što govori Emirul Mu'minin. Pa je htio kazati da je znači, jedno ili dva dojenja da isto tako šta? Spriječavaju. To je znači predaj od Ibn Omara koja je došla sa vjerodostojnim lancem prenosilaca kako bilježi imam Abdul Razak u svom Musnedu i bilježi imam el-Bejhaki u svom Sunenu i drugo. Dobro. Ovo je mišljenje znači većine uleme. Dok se jedan put podoji da je zabranjeno. Imamo drugo mišljenje, a to je da dojenje biva validno i da ta zabrana stupa na snagu ako podoji tri puta. I ovo je jedno od rivajta imama Ahmeda i mišljenje zahirijskih učenjaka mimo Ibn Hazma, jednog od osnivača, znači zahirijske pravne škole, rahimehullahu ta'ala. I to je odabrao Ishaq ibn Rahawaj, i odabrao ga je Ebu Ubejd, i odabrao ga je Ebu Thaur, imam el-Munziri, šafijski pravnika i drugi učenjaci. Odabrao se, znači, da tri dojenja bivaju validna. Šta im je dokaz? Dokaz im je hadis koga bilježi imam Muslim, da je poslanik sam rekao, kaže, kada jedan put povuče ili dva put, to ne zabranjuje. Misli se na dijete, kada šta doji? Pa ovdje da povuče, misli se šta da podoji jedan put. Jel? Jedno, kaže, ili dva dojenja ne zabranjuju. Znači, poslanik je rekao sam ono što ne zabranjuje. Znači da mimo toga šta? Ne zabranjuje. Jer ne bi poslanik sa osam govorio da jedno ili dva i ostavio trojku šta? Tri dojenja da ih ne spomene. Kažu da ne zabranjuje. Tako je da tumače hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kaže Umul Fadl, došao je kod mene jedan pustinjak, a u kući mi je bio Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Pa je rekao Allahu poslaniče, ja sam, kaže, imao jednu ženu. Pogledajte ovaj slučaj. Imao sam, kaže, jednu ženu. Vrla bi. Pa sam oženio drugu. Pa mi ova prva kaže da je podojila drugu. Pa prva kaže da je šta podojila? Oženio svoju? Kćerku. Pogledaj se može da je stala. Tako, oženio kćerku po sestri. Tako, oženio svoju kćerku po mlijeku. Kaže da je podojila jedan put ili dva put. Pa kaže poslanik sa osam, jedno ili dva dojenja ne zabranjuje. Pa mu je opet šta? Ostalo. A ovo je to bio dobar razlog prvo, je li tako? Ovo je prvo bio dobar razlog. Braćo, žena, za ženu nema, znači, gore habera od toga da se muž uženio. To je za njegore što može. Jedan je čovjek bio u Rijadu. Imao ženu u Rijadu.
On je živio negdje van Rijada u Saudijskoj Arabiji, a par sati auto. A porodica je njena bila u Rijadu, on se oženio iz Rijada. Pa je otišao jednog vikenda, posjetio njenu porodicu, vratio se, samo što se vratio, došao kući kad nakon 2-3 dana zovu, kažu, babo je preselio, njegov punac. Preselio. I on dođe kući, ne smije on to tako kaza ženi, to je za nju je udar, babo preselio. Kaže mi, kaže, pakovi se trebamo, kaže, ići u Rijad. Pa kaže, došli smo prije par dana, smo došli iz Rijada, šta hoćeš opet u Rijada ideš? Kaže, pakovi se, moramo ići u Rijad. Na njega šta? Kaže, slušaj, živa bila. Ja sam se, kaže, oženio i hoću, kaže, da provedem, kaže, lijepo sa svojom ženom ovdje jedno vrijeme, kaže, tako da nisim na glavi, da mi ne smije, kaže, ti ni djeca, ja hoću da uživam, idi, kaže, svojima. I žena, ko žena, uplač se dala i ništa, kaže, pakuju se i na silu pakuju auto i kada su došli do blizu kuće, žena uplaču, cijelo vrijeme uplaču, jel? Kaže, slušaj, živjela, da ti kažem nešto. Kaže, nisam ja se, kaže, oženio. Nego, kaže, došla je, kaže, došao je haber da je tu tebe babu preselio. Pa sam te, kaže, doveo da dođem na dženazu. Kaže, nisam ti se oženio. Kaže, nisam. Kaže, babu preselio, a nisam oženio. Kaže, Allah jerhamu. Dok se Allah smiluje, umro, neka je umro. Svakako mu je umrijeti. On će svakako umrijeti. Će on živjeti do vijeka. Umro, Allah mu se smiluje. Nisam želio, alhamdulillah, sve u redu. Došla je babi na ženazu i tako da je... Zadovoljna. Tako, zadovoljna. To je, znači, većim musibetom tješiš se, znači manji musibet, kao oni što idu specijalci, što idu kod zubara kada se boje, pa se bockaju iglove. Jeste čuli za to? On uzme iglu. U ruke uzeo, šivenje, i kada doktor radi, on sebe bode dole. Pa osjeti taj donji bol, a zanemari ovaj gore u zubu, jel u redu? Dobro. To nije preporuka da se tako radi. Pa ova žena kaže, ja sam podojila tu tvoju drugu ženu, ne možete biti žena. Pa kaže, poslanik sam znači, podojila jedan put ili dva put, jedno ili dva dojenja ne spriječavaju. Jedno ili dva dojenja ne spriječavaju. Dobro. Imamo treće mišljenje koje kaže da tri dojenja spriječavaju, znači, i da stupa na snagu ova zabrana. To je mišljenje imama Šafije i odobro ga ima Mahmed po jednom rivajetu, Ibn Hazm. Kod imama Ahmeda imamo više rivajeta po određenim mišljenjima, jeli, više verzija. Isto tako Ataj, Tausi, Ajša, Ibn Mesud i odabro je to Ibn Zubeir. I oni to dokazuju hadisom koga bileži muslim u svome sahihu da Ajša radijallahu ta'ala anha da je kazala bilo je objavljeno u Kur'anu da 10 dojenja da 10 punih dojenja čine zabranjenim. Pa je tih 10 punih dojenja dokinuto sa 5. Pa je umro poslanik sa osaleme, a to ljudi uče u Kur'anu. Umro je poslanik sa osaleme, a to su ljudi učili u Kur'anu. Pogledajte, braćo, znači da je u Kur'anu je bilo da 10 punih dojenja da zabranjuju. Pa je dokinuto sa 5. I poslanik je sa osaleme preselio, a ljudi to uče. To ima od Kur'ana. Vi danas kada bi se cijeli Kur'an pregledali, nema nigdje u Kur'anu dojenja. Nema te zabrane. I to je neke navelo da kažu hadis kod muslima, kažu nije ispravan. I koga je navelo? Nije nikoga od muhaddisa. Ako se bavi hadisom, nije ga to navelo. Nego je navelo ljude koji se nisu bavili hadisom. Jeste bilo, nama su bili, no međutim nije im bila znači specijalizacija hadis. Hadis znači došla je zabrana, ova smjena je došla pred samu smrt poslanikovu, pa ljudi nisu znali za promjeru, za dokidanje. Jel' tako? Pa su i dalje učili. I dalje ljudi stoje u namazu, uče tu zabranu sa 5 dojenja. No međutim, kada su obaviješteni da je došla zabrana i da je došlo dokidanje, onda svi to ostavili. Dakle, ashabi se složili da to nema u Kur'anu. Kao što je ajet kamenovanja. U Kur'anu je bio ajet u kome kaže uzvišeni Allah, o šejhu, o šejhatu, iza zeneja ferđumuhum el beta. I kada starac i starista počinje nemoral, kamenujte ih. Toga ajeta nema. Uzdignut je tilavet, a ostao je propis. I ovdje je uzdignut tilavet, a ostao je šta? Propis. Nema tilaveta, nema učenja, ali ima propis. Je li tako? A ponekad može ostati tilaveta da nema čega?
da nema propisa. To su načini dokidanja u Kur'anu, je li tako? Pa ovdje imamo, dakle, da je u Kur'anu bilo 10 dojenja, pa je dokinuto 5, pa je 5. Uzvišeni Allah, ma nensah min ajeti ne ununsija ila neti bihajnin minha misliha. Allah, znači, dokida ajete, stavlja ih van snage, dolazi sa boljima, radi, tabarak je odala ono što želi. Pa je taj propis, znači, ovdje dokinut. I došlo je u nekim predama od Ajše u ome hadisu, ali nije ispravno spominjanje ovih pet dojenja da je poslanik rekao jesi li podojila Salima 5 puta pa da bi ti bio zabranjen. U svakom slučaju imamo hadis Ajše koji kaže da je to bilo od Kur'ana. Imamo četvrto mišljenje, braćo, da je to 10 dojenja. To se prenosi od Ajše radijallahu ta'ala anha, jer je kazala za Salima da ga pošalju Umi Kulsum binti Ebi Bekr, znači kćerke Ebu Bekra, da ga podoji, da bi bila zabranjena 10 dojenja. Pa se razbolila se Umu Kulsum. Umu Kulsum se razbolila. Da tako. Pa je nakon toga nije podojila, pa nije ulazio Salim kod Ajše radijallahu anha. Nije ulazio kod nje. Ima isto tako hadis od Safije, ili predaju Safije, Pinto je bio Ubejd, koja je bila žena Abdullah ibn Omara, radijallahu ta'ala anhu, da je Hafsa postala Asa, Pinto Abdullaha ibn Sada, kod svoje sestre Fatime, da ga podoji, pa ga je podojila 10 dojenaka, pa je ulazio konje. Znači, ovo spredaje od sahabiki, od majke vjernika. Ispravno po ovome mišljenju je, braćo, da je 5 dojenja to koje zabranjuje. Ono je najpreče da se prihvati. Uz poštovanje mišljenja većine islamskih pravnika, no međutim, 5 dojenja je najjače. 5 punih dojenja kada podoji žena dijete, s tim da napusti dojku samo, znači dijete dojilo i pustilo samo, i šta obično radi posle dojenja? Spava, je li tako? Dijete pustilo je, znači samo od sebe, dovoljno mu, takvih 5 dojenja čine ovu zabranu, znači validno. Čine ovu zabranu, jel? Validno. Što se tiče hadisa koji govore da jedno i dva dojenja ne zabranjuju, znači li to da i tri ne zabranjuju nužno? Ne mora značiti. Jedno i dva, je došao čovjek i pita, podojila jedan put i dva, kaže jedno i dva dojenja ne zabranjuju. Znači, nije, ne mora značiti da tri ili četiri ili pet, ne, šta? Dođu ti dvojica ljudi i kažu, pa jedan ili dva čovjeka mi nisu dovoljni. Znači, to su tri dovoljne, ne znači, meni treba 10 ljudi da ovo završimo, je tako? Ne mora, znaš da je nužno, da je to šta? Dovoljno, je tako? A hadis, ajet u kome se kaže da je bio u Kur'anu sa 5 dojenja je, jasno, bilo je 10, pa je dokinuto sa 5. Pa je poslanik preselio, a ljudi i dalje uče šta sa 5. Nema nikakve druge promjene, ni na 3, ni na 2, ni na 1, ostalo je 5. I učili su oni koji šta nisu znali da je to dokinuto. Pa se nakon toga sahabi složili, da ne bi neko rekao, ja rabi šta je, ne, Kur'an nije to. Kur'an je uzvišeni, Allah ga je sebi, znači, sebe obavezao da ga čuva, za razliku od prethodnih, znači, nebeski knjiga koje je, jeli, poslao. Dobro, fetve Ajše, radijallahu ta'ala anha, jedan put kaže 5 u Kur'anu je bilo tako podokinuto, a sada ovdje kaže podoji ga 10 puta da mi može ući. Je li u redu? Šalje ga kod svoje sestre, kod Umu Kulsum, čija ona bila žena Umu Kulsum? Ko je nju ženio? Omer radijallahu anhu. Tako. Ma predaja, kaže, da ona došla, da je Omer zadigao njoj suknju. Da pogleda u njene noge. Prije što je ženio. Pa da me kaže, vladaru pravi, da nisi vladaru pravi, sad ti kaže šamar opao. Sad ti šamar dao. Što mi zadižeš suknju? Pa je ostavio. Umeđu taha predaje batr, neispravno. Predaje nije vjerno. Kaže šejh Albani u Some, u trećem tomu svoji sahi, da i vsircila da je predaje neispravno. Ova Umu Kulsum nije podojila Salima 10 puta zato što se razbolila. Pa nije ulazio kod nje. A, znači, Ajša je uzela sebi da je to 10 puta. A vamo nam prenosi da je u Kur'anu bilo 10 pa dokinuto s 5 i da je poslanik sam sam preselio, a ljudi to uče da je to šta? 5 dojenja.
Prvo, Ajša radijallahu ta'ala uzela za sebe ono što je više i što je sigurnije. I dobro, ako Ajša tražila 10, znači li da 7 ne bi zadovoljila sa 7? Znači li? Ne znači. Podoji ga 10 puta. Da je kazala podojila sam 6, nije problem, 6 u redu. Ja sam kazala 10. A može i 6 i 5, nije sporno. I žela da sebi uzme ono što je više, i što je sigurnije, i što je prvi put bilo sporno, i što je bez razilaženja tih 10 dojena, bez razilaženja šta? Dovoljno je. Pa Ajša htjela da uzme onu najgornju granicu što je bilo prvi put objavljeno. Nije sporno. Druga stvar. Je li pouka u onome što je Ajša radila ili onome što je prenijela? Ono što je prenijela, braću. Što je pravilo kod, u šerijatu. Nije ibreti pouka onome što ravija radi, nego onome što je ravija prenio. Ravija može prenijeti, pogrešno razumijeti, na neki način to se protefsirti, ne, to nas ne zanima kako si ti protefsirti. Nas zanima šta si ti prenio od poslanika, sam sam, to nam kaže. A tvoj tefsir ostavi ga na stranu. I zato to ulema hadisa naziva mudreć. To je ubačen dio hadisa od ravije, tumačenje. Kao što se kaže, na primjer, u hadisu, leu ja'lemu l-marru bejne jedej il-musalli ma da alejhi lentazare erba'in. Da zna čovjek koji prolazi ispred klanjača šta je, šta mu pripada, sačekao bi 40. Neki kažu šta mu pripada od grijeha. Ovo od grijeha je tumačenje. Jeste, od grijeha odnosi sa grije, ali ne možeš to ubaciti u kontekst čega? Hadisa, ni slova, ni harfa. Ti prenesi ono što je poslanik rekao. A tvoje tumačenje kaže zakon toga, a ja smatram, kažem, nije problem. Jer tvoje se tumačenje lako odvoji od hadisa, jer ti si razumio tako, a možda hiljade drugi šta neće razumjeti na isti način. Pa ibret u onome što je Ajša prenijela, a ne u onome što je shvatila i razumjela i kako je šta postupala. A najzad kažemo, nema kontradiktornosti. Možemo to pomiriti da kažemo da Ajša uzela sebi više i sigurnije, što ne znači da se ne bi zadovoljila šta sa manjim brojem. Tako da, u tome nema nikakvih, jeli, nema kontradiktornosti. Ako se desi sumnja kada je u pitanju broj dojenja, je li u redu? Žena podojila, ali ne zna je li 4 ili 5 puta. Nije dojenje potvrđeno. Nije dojenje potvrđeno. Znači, uzima se šta? Ono što je sigurno. Uzima se ono što je sigurno. No, međutim, u tom slučaju neće pristupati bračnoj vezi. Kaže, jesam 4 za 5 i sumnjam, neće pristupati bračnoj vezi. To nije jedina žena na zemlji, tako? A ulaziš tamo gdje bi moglo biti šta? Sumnjivo. Gdje bi moglo biti, jel? Sumnjivo. Dobro. Čovjek ima šta bi je? Dvije žene. Ne bojimo više ženstva, ali tako je, znači, ovaj, jeli, kada je u pitanju dojenja. Čovjek ima dvije žene. I jedna podojila našeg Mustafu 2 put. I nije više. I treća ga podojila 3, a druga mu žena podoji ga 3 put. Nijedna ga nije podojila šta? 5 puta. Ovaj Mustafa ima babu po mlijeku, a nema majke po mlijeku. Jer on ima babu. Jer on je bio razlogom da dođe mlijeko jednoj i drugoj. I od njegovog mlijeka se je desilo koliko dojenja? 5 zajedno. To što je od jedne došlo, druge nije bitno. Pa ima babu po mlijeku, a nema čega? Majke po mlijeku. Kao što može, braćo, imati majku po mlijeku, a nema babe. Kako? Žena podojila, udala se za našeg Sulejmana i podojila Mustafu 2 puta. I Sulejman se nešto naljuti i dadio je talak. I ona se uda, preuda se za Muharrama. Jel u redu? I nakon toga podoji opet koga? Mustafu još 3 dojenja. Pa ima majku po mlijeku. Mustafa ima majku. Podojila ga je ta žena ista 5 puta. Ali nije, nema oca po mlijeku, jer ni od jednog od njih nije došlo 5 dojenja zbog šta? Njegovog mlijeka. Jedino ako bi ga nakon toga podojila još 5 puta, onda je propis je drugačiji. Ali ako ga podoji od jednog 2 puta, od drugog 3 puta, ima šta? Majku po mlijeku, a nema koga? Oca po mlijeku.
Ove su, jeli, slike, ili ove, ovi slike su rijetki, no međutim, fakihi spominju, znači, jeli, kao mogućnost da se to, da se to, jeli, desi. Pa, pazite sad ovo. Ajmo ovako, ajmo malo krenuti. Ova naša Fatima je podojila Marijemu, dijete koje zove Marijemu. Prvi put od Sulejmana dva put. I drugi put od Muharrema tri put. Nema oca po mlijeku, a ima koga? Majku. Ali, braćo, ni Sulejman, ni Muharrem ne smiju ženiti ove. Zato što su joj, ona njima je bibe. Ona njima pastorka. Pa je zabranjena da je žene s koje strane? Što im je pastorka, ne što im je čerka po mlijeku. Pa je zabrana došla s jednog, šta? Znači, došla je sa jedne druge strane.